Na inicijativu sindikalne organizacije Fabrike ulja Victoria Oil iz Šida, u subotu su u sportskoj hali u Šidu održani prvi sportski susreti radnika ove renomirane firme. Sindikalna organizacija Victoria Oil je prvi puta organizala ovako nešto. Ovakav sportsko-rekreativni dan gdje je poenta druženja. Nema takmičenja, ali je stalno se igra sport rekreativno. Počeli smo zbog toga što u zadnje dve godine zbog ove pandemije koju smo imali nije bilo tih radnih sportskih igara, a ljudima je to potrebno. Godinu i pol dana smo zatvoreni, ne družimo se, nemamo ništa zajedničko. Ovo je priča pokrenuta među nama, onako radnicima, da krenemo u druženje. I ovo je zbog toga napravljeno. Znači, poenta svega je druženje. I nadam se da ćemo na ovaj način pokazati da je to dobro, da je pametno, da i druge firme treba to da rade, a mi ćemo sigurno nastaviti to i sljedećih godina. U nedostatku tradicionalnih sportskih susreta koji su minulih godina imali, sindikat Victoria Oil je odlučio da se u sportskoj hali u Šidu održe takmičenja u 6 sportskih disciplina u kojima je nastupilo preko 100 radnika sportista. Srećni smo jako što smo uspjeli konačno posle pandemije i korone da organizujemo ove sportske radničke igre koje su bile zakazane za prošlu godinu, što vidite i po našim majicama. Ovim igrama mi jačamo naš timski duh kroz igru i druženje. Victoria Oil ima najveće bogatstvo, a to je ljudski kadar, to su ljudi, i nadam se da će Victoria Oil da nastavi sa tradicijom, da jača taj naš timski duh, jer smo mi sistem i jedni bez drugih ne možemo. Ispred lokalne samouprave sportske susrete Victoria Oil je pozdravio predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković, ističući da je i u današnjim uslovima itekako potrebno negovati duh zajedništva i druženja, ističući pritom i istovremeno dobru saradnju lokalne samouprave i jednog od najznačajnijih privrednih subjekata u šidskoj opštini. Privreda je tokom svih ovih mjeseci, da kažem sad već godina unazad, kako se borimo protiv COVID-a, vredno radila i nije stajala. Naravno, poslije, da kažem, malog poboljšanja situacije, prvi susreti sportski sindikalni uljara koji je organizovalo Victoria Oil su svakako dobrodošli znak da izlazimo polako iz te zdravstvene krize koja nas je pogodila. I naravno da su ljudi sretni zbog toga, zato što imaju mogućnost da i van fabrike, van svog fabričkog kruga i rada koji tamo je svakodnevan, mogu i na ovaj način da se druže u nekim sportskim događanjima, takmičenjima za sebe. U krajnjoj liniji da provedu neko vrijeme zajedno sa svojim kolegama, sve ono što nam je nedostajalo svo ovo vrijeme. Lokalna samouprava svakako stoji za ovakvih i sličnih projekata i podržavaće ih svim svojim kapacitetima. Inače, sindikalna organizacija u Fabrici ulja Victoria Oil u Šidu je tokom godine organizator brojnih manifestacija, među kojima je i akcija dobrovoljnog davalaštva krvi, u kojoj pored njih učestvuju i radnici drugih firmi koje deluju u okviru kompanije Victoria Group.